Po tradiciji, na kraju jedriličarske sezone, u Kaštelanskom zaljevu održava se Bavadrija Cup. U organizaciji jedriličarskog kluba Marina Kaštela i Bavadrija Jahtinga. U ovoj regati, koja ima po jedan plov u kruzing jedrenju, sudjelovalo je 9 posada na jedrilicama tipa Bavaria 46. I ovogodišnja 16. po redu Bavadrija Cup je pozivna regata koja je ovaj put okupila prijatelje jedriličare uz druženje žele zaokružiti ovogodišnju sezonu jedrenja. Na regati je sudjelovalo 90 ljudi na 9 brodova, a jedrilo se Kaštelanskim zaljevom. Na regatnom polju, u dužini od 8 nautičkih milja, jedrilo se po principu štap jedrenja. Nakon natjecateljskog dijela na prvom je mjestu završio je Krilabuc sa Zlatanom Zoričićem za kormilom. Na drugom mjestu jedriličarski klub Marina Kaštela sa Stipom Česićem, te na trećem Slobodna Dalmacija sa Fedomirom Pavićem. Nakon natjecateljskog dijela slijedila je dodjela priznanja najboljima, a zatim su se sudionici zabavili uz prigodan program uz domjenak i dalmatinsku pismu.